Agrikon Stack. Acele. Joskin. Rec. Muldon. Lucas. Tanko. Cotezi. Agricola Italiana. Dukar. Silosi i sušare Dankorn iz Danske i Meli Invest iz Rusije. Agritek. Horman. Leli. Zadovoljan poslovni domaćin uz Agrikon Stack. Agrikon Stack. Dobrodošli u najnoviji Agrodan, emisiju o poljoprivredi. Na početku pogledajmo najvažnije naslove. Poljoprivrednicima će biti isporučeno 15.000 tona mineralnog đubriva, rečeno je u Ministarstvu poljoprivrede. Samo kontinuitet u davanju podsticaja može doprineti unapređenju stočarstva, kažu poljoprivrednici. Obradivo zemljište na Kosovu je zatrovano teškim metalima, navodi se u najnovijem izveštaju Evropske komisije. Svih 13.500 poljoprivrednika iz Srbije koji su podneli zahtev za razmenu pšenice i kukuruza za KAN dobit će mineralno đubrivo, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede. Savetnik ministra poljoprivrede Vladimir Petković rekao je da je prijavljivanje završeno 6. februara i da naknadnog roka za prijave neće biti, ali da će biti isporučena veća količina đubriva nego što je planirano. Inicijalna količina koju je država ponudila za razmenu bila je 11.190 tona KAN-a, a poljoprivrednici su podneli zahteve za 15.000 tona i to će im i biti isporučeno, tvrdi Saković. Samo ukoliko nivo podsticaja ostane isti kao i prethodnih godina, može se očekivati da će se situacija u stočarstvu poboljšati, smatraju sagovornici Agrodana. Oni ističu da bi pored podsticaja trebalo rešiti i pitanje kontrolisanog uvoza. Kontinuitet u davanju podsticaja tražila je i Asocijacija poljoprivrednika, ističući u svom saopštenju da jedino on omogućava dalje unapređenje poljoprivredne proizvodnje. U saopštenju se međutim navodi kako je predlog da se ratarska proizvodnja subvencioniše kroz premiju po kilogramu neprihvatljiv, jer taj vid subvencionisanja ide u korist prerađivača, kojima se otvara mogućnost da spuste otkupnu cenu žitarica industrijskog bilja. Prema rečima Stipana Žarčevića, poljoprivrednika iz Žednika, još se ne zna šta donosi 2012. Repromaterijal, gorivo, sve ode gori, tako da naša roba jako sporo to prati sad. Čak mi, recimo, na odnos prošlog godina smo imali za kukuruz od 21 do 24 dinara, a sad imamo 17. A imamo za proleće, mogu samo da zamislim, još ni seminari nisu izišli tačno sa koje cena će biti, a svaki će se ukalkulisati i gorivo i sve što poskupljiva jednostavno mora i oni će pratiti te troškove i oni imaju i oni će to nama naplatiti. E sad, da li će naše cene pšenice i kukuruza i ovo ići dalje više ili će ovako ostati, onda neće biti dobro. Kada je reč o podršci stočarske proizvodnje, subvencije je potrebno davati ne samo za premiju za mleko i umatičenu kravu, već i za druge grane stočarstva, koje su do sada bile zapostavljene, kažu proizvođači. Subvencije u stočarstvu, prema rečima Dragoljuba Milutinovića iz Varne kraj Šapca, donekle su pomogle poljoprivrednicima. Upitan kada će se stabilizovati tržište mleka i da li možemo očekivati da uvoza mleka ne bude, Milutinović odgovara. Pod uslovom da se zadrže podsticaji koji danas postoje u proizvodnji mleka i po današnjim tržišnim uslovima ne bismo imali verovatno problema u proizvodnji mleka i ona bi mogla da raste u narednom periodu, tako da bi se moglo očekivati da se u narednih 5 godina dostigne onaj poželjni nivo, dakle da mi u zemlju ne uvozimo više mleko i da imamo dovoljne svoje proizvodnje, eventualno spremamo nešto za izvoz. Ali naravno to znači da se sačuvaju podsticaji koji u ovom trenutku važe za mlečno govedarstvo. Za druge grane stočarstva, međutim, nisu podsticaji problem, kaže Stipan Šarčević. Teško može to biti bolje, jer ipak ja mislim da nama uvoz se stalno radi i u živinarstvu i u svinjarstvu. Tako da ja mislim, ne vidim da će biti bolje, ne vidim. I već ima neke pretnje od nekih klaničara, ako cena svinja ode na 170 dinara, kaže ja ću uvesti i spustit ću cenu na 120 dinara. Kada jedan čovjek to može da kaže...
Kako je već i ranije najavljivano iz ministarstva, nivo podsticaja ove godine trebalo bi da bude isti kao i prethodne, to jest neće biti promjena kada je reč o premijama za mlijeko i davanjima za kvalitetno priplodno grlo. Ono što definitivno nedostaje to su stočari kojih je sve manje u Srbiji. Mlekara i mlijeka u Popučkama kod Valjeva nastoji da od proizvođača preuzme svaki litar mlijeka uprkos velikim teškoćama koje je doneo obilan snijeg. Mlijeko preuzimamo na prostoru od Loznice do Bukulje sa 15 cisterni. U mlekaru se svakodnevno sliva oko 45.000 litara, a ne stižemo da preuzmemo oko 5.000 litara mlijeka, pre svega u planinskim selima gdje visina snežnog pokrivača dostiže i do 2 metra, rekao je glavni menadžer mlekare i mlijeka u Popučkama Vladimir Jovičić. Proizvođačima koji ne uspevaju da isporuče mlijeko savjetuje se da ga prerađaju u sir i kajmak ili da ga, pošto se radi o većim količinama, koriste za prehranu podmlatka, jagnjadi i teladi. Obradivo poljoprivredno zemljište na Kosovu je zatrovano, pa proizvodi uzgajani na njemu mogu ozbiljno ugroziti zdravlje građana koji se njima hrane, navodi se u najnovijem izveštaju Evropske komisije. Kako piše prištinski list Ekspres, izveštaj je potvrdio kontaminaciju poljoprivrednog zemljišta preko dozvoljenih maksimuma teškim metalima, a posebno hromom, niklom, olovom, cinkom i arsenikom na celom području Kosova. Stručnjaci kažu da konzumiranje voća, povrća, mesa ili mlečnih proizvoda proizvedenih na Kosovu može imati smrtonosne posljedice. Rezultati napravljenih analiza su alarmantni, tako da se preporučuje da se oni verifikuju što pre i proslede na dalje ispitivanje kako bi se izbjegli eventualni socijalni nemiri, zaključuje Ekspres. Dugogodišnje ispitivanja su pokazala da u Srbiji ima preko 60% kiselih zemljišta. Na takvim zemljištima dobija se manji i lošiji prinos, a ona su i veliki zagađivači hrane. Stalno povećanje površina pod ovakvim zemljištima rezultat je intenzivne agrotehnologije, nekontrolisane upotrebe mineralnih đubriva, uticaja kiselih kiša kao izostanak organskih đubriva. Jedini lek za kisela zemljišta jeste kalcifikacija ili unošenje krečnjaka u zemljišta, kaže poljoprivredni savjetodavac Milanka Miladinović. Količina krečnjaka koju treba uneti zavisi od stepena kiselosti. Na zemljištima gdje je pH od 4,5 do 5 ono iznosi 3 tone po hektaru, a na zemljištima gdje je pH ispod ove granice treba uneti 4 pa i više tona krečnjaka po hektaru. Rezultati kalcifikacije su dugoročni, a vide se već u prvoj godini vegetacije, mada razgradnja krečnjaka u zemljištu traje 3 do 6 godina. Zemljište se u međuvremenu redovno đubri odgovarajućom količinom mineralnih đubriva. Na Beogradskom sajmu od 10. do 12. februara biće održan prvi sajam hrane i pića, Foodrex, na kojem će se predstaviti oko 70 srpskih kompanija. Poslanici Evropskog parlamenta nisu usvojili predlog Evropske komisije da se proizvođačima hrane prošire mogućnosti da obeležavaju proizvode kao zdravije. Evropski parlament nije odobrio da proizvođači na etiketi procentualno označe koliko proizvod sadrži manje masti, šećera ili soli, jer smatraju da će se takvim oznakama samo zavarati potrošač. Pratili ste Agrodan. Novo izdanje pripremamo vam za sutra. Hvala na pažnji.